ko da gledam četiri jahača apokalipse. Dizmovčane treba spasiti. Svakom ko glasa za mene, općina će dodijeliti stan. Od lažnih obećanja. Legalizacija, sitno kriminala. A princezu... Željko, ubiću te. Da ne mogu vjerovat da sam se za tebe čuvala. Ljudi zaboravljaju. Ja ću još danas riješiti tu stvar. Koju stvar? Iz ralja opakog čudovišta. Milena u neko opasnost, šta? Ogromnoj šifra piton. Dar Mar. Od ponedjeljka do petka nakon serije Kud puklo da puklo. Na Novoj TV.